Fenerbahče. Košarkaši Goke ostvarili su četvrtu pobjedu u ABA ligi ove sezone. U utakmici 13. kola Goke je u Laktašima savladala Megalex 70-63. Košarkaši Megalexa otvorili su utakmicu sa 5-0, ali to je bilo sve od njih. Goke je ubrzo stekla rezultatsku prednost zahvaljujući kapitenu Joroviću i tu prednost čuvala do kraja utakmice, kada je rezultat glasio 70-63. Naš predstavnik je u prvom poluvremenu održavao 5 do 7 koševa viška, a na odmor se otišlo pri rezultatu 38-34. U nastavku još bolja igra Goke. Prednost je rasla konstantno, a odbrana je bila na visokom nivou. Na kraju trener Željko Lukajić je mogao da bude zadovoljan. I prvi osnovni cilj nam je bio da im zaustavimo taj pik Miljenović i Jokić, što mislim da smo uspjeli. Imamo mnogo nedostataka, naročito u igri, stegnuti smo, ne završavamo neke situacije, ne prepoznajemo neke situacije, ali imamo vreme sad radimo. Mislim da jedna pobjeda može da vrati jedno dobro raspoloženje i da imamo vreme za dalju analizu, za dalje popunjavanje, za neku novu situaciju i organizaciju u svemu tome. Igokea je uspjela da nas uvuče u neki njihov ritam na mali broj poena, mislim da to nismo snašli, prilično loš napad danas bio, što zbog nas, što zbog Igokejine dobre odbrane i realno ovo je igra u kojoj mi teško možemo pobediti Igokeju, znači čestitam je stvarno na pobedi i želim sa najbolji nastavak prvenstva. Najbolji pojedinac utakmice bio je Igokejin kapiten Branko Jorović sa učinkom od 18 poena. Bunić, Katnić i Jones su bacili po 10 koševa. Kod Megalexa najefikasniji je bio Zagorac sa 19 poena, Jokić je ubacio 13, a Kešelj 12 poena. U narednom kolu 23. decembra Igokea će ponovo biti domaćin, a protivnik je ekipa Zadra.